U prvim mjesecima tekuće godine, kada govorimo o turizmu u našem gradu, već sada možemo reći bilježimo brojne rekorde, tako da sa pravom očekujemo još jednu veoma uspješnu sezonu koja je pred nama. Kada govorimo o 2024. godini, imali zaista određene rekorde. Rekord je bio, dakle, po prvi put jedna kvalitetna organizacija dočeka nove godine u Herceg-Novom, posle toga, dakle, rekordan praznik Mimoze i sad već imamo ponovo i ovaj rekordan 1. maj, odnosno ove vaskršnje praznike i stalno, dakle, u kontinuitetu 2024. godina idu u jednom uzlaznom putanjom i zaista mi je drago što toliki broj ljudi ponovo bira Herceg-Novi kao svoju destinaciju, ne samo ljudi iz regiona. Mi smo negdje sada sa nešto više od 8000 hotelskih kreveta ponovo veoma konkurentni, ponovo smo se negdje našli pri vrhu same ove liste, dakle kada su u pitanju ukupan broj ostvarenih noćenja i u regionu, što u suštini negdje Herceg-Novi vraća na one, da kažem, polako, ali sigurno na one stare dane slave, izgradnjom ovih novih i hotela i rekonstrukcijom nekih postojećih, također ćemo imati jedan značajan napredak i u tom smislu u narednom periodu. Ja se nadam uskoro i rješavanjem one stare rak rane Herceg-Novog kada je u pitanju HTP Boka i otvaranje svih tih hotela i gradnju hotela, da bi mi definitivno nakon svega toga ponovo bili i prvi kada je u pitanju Crna Gora, a sigurno među prva tri u regionu, i to je nešto što me svakako raduje, jer vidim da je ponovo veliko interesovanje za Herceg-Novi kada je u pitanju sa jedne strane region, ali sa druge strane i kada je veliki broj stranih turista pitanju, jer vidite danas da gdje god da dođete, vidite veliki broj stranaca prisutnih, počevši od svih ovih hotela, dakle, koji su otvoreni sa 4-5 zvjezdica, čak i u opštinski hotel, dakle, dolaze ljudi iz ne samo regiona, nego vidimo i iz svijeta, dakle, dalekih destinacija i tako dalje, koji dolaze, koji odmaraju, koji se ponovo negdje rado vraćaju, i to je nešto zaista što je bilo prijeko potrebno Herceg-Novom da bi mogli da produžimo tu samu sezonu, i zaista ono što se negdje radi od strane lokalne uprave, mi pokušavamo da obezbijedimo što je moguće, dakle, sve pretpostavke da taj gost bude što zadovoljniji kada je u pitanju i kada dođu u Herceg-Novom, da obiđu što više ovih naših kulturnih sadržaja, tvrđava i tako dalje, i zato me raduje ogroman porast broja posjetilaca, posebno sada za ove praznike koji su bili, posebno na naše tvrđave, kulturna dobra i tako dalje. Zaista su to jedni rekordi koji se nisu dešavali, možemo reći, negdje pred 90. godine i tako dalje, i to je dobro što Herceg-Novi na taj način se ponovo vraća kao jedna veoma, veoma atraktivna destinacija i što imamo toliko interesovanje ponovo velikog broja turista, jer negdje i u razgovoru sa hotelijerima zaista vidimo da su oni jako zadovoljni, da dolaze visokoplatežni gosti koji su spremni da plate zaista visoke cijene smještaja u ovim i rezortima i hotelima sa 4-5 zvjezdica. Imamo također najave za gradnjom nekih novih rezorta, turističkih rezorta, zaista svjetske lance i svjetske brendove koji se interesuju. Ja očekujem u nekih narednih godinu dana da počne zaista još jedan do dva hotelska lanca da se grade u Herceg-Novom na osnovu ovih interesovanja ljudi koji su negdje kupili, odnosno zakupili od ranije tu neku površinu, i to je nešto što je u svakom slučaju dobro, jer ako nemate hotele, ako nemate, dakle, privredu na taj način koja funkcioniše, ne možete ni očekivati ono što smo imali negdje do sada, odnosno u prethodnom periodu, jer je Herceg-Novi do prije 7-8 godina najviše se oslanjao na privatne izdavaoce, gdje nismo imali toliki broj hotela, i to je nešto što nije onda moglo da prikaže jednu pravu sliku stanja, a sada već kada sezona negdje u ovim hotelima traje tamo negdje od aprila do novembra mjeseca, upravo znači ono da je to sve promijenilo upravo sliku Herceg-Novog, i zbog toga imamo zaista jednu fantastičnu, da kažem, i predsezonu, imat ćemo i podsezonu, a svakako glavna ljetnja turistička sezona, nešto je što je standardno u Herceg-Novom dobro, i tu ne vidim uopšte razlog, odnosno nije upitno da će ona i ove godine biti daleko bolja nego što je bilo prethodno. Dobro osmišljene propagandne kampanje, tradicionalni programi i fešte, novi kulturni sadržaj i sve to čini da je Herceg-Novi prvi grad pri odabiru brojnih turista, kako domaćih, tako i stranih.
Herceg-Novi je grad koji decenijema nosi epitet poželjne turističke destinacije, a u posljednje vrijeme, po mišljenju brojnih turističkih poslanika i anketi samih turista, naš grad spada u top destinacije. Herceg-Novi je jedan od 15 gradova koji je najposjećeniji u regionu. Inostrani turisti su se odlučili da se vrate, znači, u Herceg-Novi. Posjećenost Herceg-Novog u 2023. je bila preko 370.000 stranih turista, dok sve ukupno je bilo oko 380.000. Tokom prvomajskih praznika posjećenost je bila 30% više nego prošle godine. Posjećenost kula i kuće Iva Andrića Nobelovca je bila preko 330%. Boje i mirisi Novskih džardina. Konkurs traje do 31. maja. Svi zainteresovani se mogu prijaviti putem maila manifestacije.tohn@gmail.com ili na broj telefona 350 820. Imaju tri kategorije, znači najljepši balkon, najljepša bašta i od ove godine uvedeno najljepše zelenilo oko hotela. To važi za hotele od 3 i 4 zvjezdice. Nagrade slede vrijede nagrade za prva tri mjesta. O ljepoti i nagradama Novskih džardina odlučit će komisija sastavljena od nadležnih za to iz turističke organizacije Herceg-Novi. Zemljište od blizu 11.000 kvadrata u Kumboru i dalje čeka vlasnika, a parcela se sada prodaje po početnoj cijeni od 2,25 miliona eura. Do sada je bilo nekoliko pokušaja da se ovo zemljište proda kao imovina kompanije Celtic Properties u stečaju, ali po svemu sudeći zainteresovanih nije bilo. Stoga je najniža ponuđena cijena sa prvobitnih 5,1 milion eura pala na 2,25 miliona. Novi tender je otvoren do 5. juna, javno nadmetanje bit će održano dan kasnije, odnosno 6. juna u 13 sati, u prostorijama Privrednog suda u Podgorici. Kako je pojašnjeno, riječ je o katastarskoj parceli broj 23 po načinu korišćenja šuma, ukupne površine 10.677 metara kvadratnih. Inače, kompanija Celtic Properties planirala je na ovom zemljištu da gradi ekskluzivni rizort Aqua Vista, a hotel je trebalo da se sastoji od približno 20 soba plus 125 luksuznih apartmana sa baštama, zatvorenim i otvorenim bazenima, teretanom, prodavnicama i restoranima, te pristupnom marini, direktnim privatnim putem do plaže, privatnim parkingom i nizom drugih objekata. Za glavni objekat tada je dozvoljena gradnja, prizemlje i tri sprata, dok je za planirane vile B plus P plus 1 nivo. U okviru Euromelanom kampanje besplatnih preventivnih pregleda kože u 11 opština eminentni medicinski stručnjaci tim povodom bili su i u našem gradu. Ovogodišnja kampanja fokusirana je na otkrivanje melanoma u ranoj fazi, a koliko smo mi sami dovoljno odgovorni prema svojoj koži kao našem najvećem organu. Pa da kažem da građani kao da nisu dovoljno, nažalost, edukovani, pa ćete vidjeti da danas je već veliki broj ljudi u ovo vrijeme, evo jedan, skoro dva sata, već su krenuli po plažama. To vam je čisto znak da ne vodi se računa dovoljno o svojoj koži, niti o djeci. Ono što sam primijetila dolazeći ovamo, da su se majke uputile sa malom djecom na plažu. A reći ću vam da su opekotine od sunca u ranom djetinjstvu, znači definitivno faktor rizika za razvoj melanoma u odraslom dobu. Ono što ste vi sad rekli u najavi, živite i učite, znanje je život, to je slogan ovogodišnje Euromelanom kampanje. Žela bih informisati javnost da je Euromelanom kampanja prije svega humanitarna panevropska kampanja, čiji je cilj dijeljenje informacija o značaju sprovođenja preventivnih mjera, ali i ranoj dijagnostici melanoma, najagresivnijeg tumora kože. Ono što se dešava tokom mjeseca maja je da mi dermatolozi organizujemo besplatne, odnosno preventivne preglede kože, kako bismo otkrili što veći broj melanoma u ranijem stadijumu bolesti, kada je on potencijalno izlječiv. Pa evo nas ovdje danas u Herceg-Novom, u Domu zdravlja, profesorka Đurović, moja malenkost, doktor Bošković i doktorka Vušurović.
Organizovali smo se, znači, dva ljekara iz kliničkog centra, ljekar iz opšte bolnice Kotor i ljekar iz opšte bolnice Nikšić, kako bismo, znači, bili dostupni i da pružimo podršku građanima Herceg Novog, jer ovolika opština, nažalost, nema dermatologa. Htjela bih reći da su naše dosadašnje Euromelanom kampanje bile usmjerene, znači, na širenje, na podizanje svjesnosti javnosti o značaju sprovođenja preventivnih mjera, a ove godine mi želimo dodatno da osnažimo i podržimo pacijente koji žive sa melanomom, pa je stoga slogan ovogodišnje kampanje Živite i učite, znanje je život. Želimo da naglasimo značaj uvođenja pozitivnih promjena u život kako bi se očuvalo fizičko i mentalno zdravlje, odnosno kako je i psihijatar ujedno uz dermatologa, medikalnog onkologa, plastičnog hirurga, radiacionog onkologa, dio sistema podrške, odnosno dio neizostavnog sistema za pružanje podrške kako oboljelima od melanoma, tako i članovima porodice. Brojne su promjene evidentne na našoj koži, a uzroci su razni. U posljednje vrijeme posebno su izraženi ekcemi kod djece, a evo koje je stručno mišljenje o tome. U porastu je broj alergijskih oboljenja, tih ekcema dječjih, i to je vezano uglavnom za djecu koja žive u urbanim sredinama. Računa se da oko 40% djece u urbanim sredinama imaju te alergijske, odnosno ekcemske promjene koje počinju u ranom djetinjstvu i zaista predstavljaju veliki problem, jer to su hronična oboljenja, a ono što najviše smeta je da su praćena svrapom. Znači, svrap je dugotrajan, hroničan, obično se javlja u večernjim časovima i to zaista poremeti i ne samo malog pacijenta, malo dijete, nego predstavlja problem i za čitavu familiju, jer prosto dijete ne može da spava češće sa noću. Ali srećom, u najvećem broju slučajeva ti ekcemi se smire, povuču kada dijete recimo krene u školu. Doduše, kod nekog broja pacijenata to i dalje perzistiraju ti ekcemi, ali moram da kažem da postoje lijekovi kojima se to danas veoma dobro, da kažem, kupira ili sanira, ali ekcemi su hronična oboljenja i svakako treba posjetiti ljekara i pridržavati se uputstva ljekara, ne liječiti na svoju ruku, tako da može da se pomogne pacijentima. Važno je napomenuti da je kampanja podržana od strane Ministarstva zdravlja, Fonda za zdravstveno osiguranje, Univerziteta Crne Gore, Kliničkog centra, Evropske akademije za dermatovenerologiju i Evropske akademije za dermatoonkologiju. Najčešće oboljenje u svijetu, pa i kod nas, je kancer dojke. Prvenstveno dijagnostikovan kod žena, ali nisu izuzeti ni muškarci. Brojke oboljelih su frapantne, ali ništa manje nisu i kada je smrtni ishod pacijenata u pitanju. Nažalost, preko 2.300.000 na godišnjem nivou se otkrije tokom godine u svijetu od karcinoma dojke, a nažalost oko 680.000 premine od ove bolesti. Što se tiče kod nas statistike, u Srbiji oko 4.600-4.700 se otkrije na godišnjem nivou, ovdje u Crnoj Gori oko 2.700. Nažalost, premine 1.600 pacijentkinja od ove bolesti u Srbiji, tako da smo na nezavidnom prvom i drugom mjestu u Srbiji, odnosno u Srbiji i Crnoj Gori. Sam uzrok se ne zna. Pretpostavlja se da je to životni rizik, odnosno okruženje u kojem živimo, način života, genetski sastav i tako dalje. Međutim, postoji brojni faktori rizika. Samo ste rekli da je žena, na 100 žena jedan muškarac oboli od karcinoma dojke, žene više oboljevaju. To je obično preko 50. godine. Starost je također faktor rizika. Ne rađanje, ne dojenje, rana prva menstruacija, kasna menopauza, znači duži vremenski period izlaganja estrogenu, koji je glavni uzročnik, jedan od glavnih uzročnika nastanka ove bolesti. Međutim, oko 50% pacijentkinja koji imaju karcinom dojke nemaju faktore rizika. To je zanimljivo i šta s tim raditi. Najvažnije u stvari prevencija. Postoji primarna prevencija i sekundarna prevencija. Na primarnu prevenciju ne možemo toliko da utičemo, možemo da savjetujemo zdrav način života,
način ishrane, povećana fizička aktivnost, kod nekih žena čak i preventivna hormonska i hemioprevencija. Međutim, najvažniji su preventivni pregledi, odnosno redovni pregledi. Šta to znači? Svaka žena, devojka, već od preko 30. godine može da uradi jedan ultrazvučni pregled, preko 40. godine da uradi jednu mamografiju koja se ponavlja na 2-3 godine itd. To bi trebalo da bude takozvani organizovani screening, da žena iz doma zdravlja dobije poziv da sa godinama odlazi na te preventivne preglede. Međutim, kod nas nije to slučaj da je to organizovana pregled, da svaki dom zdravlja u Srbiji i Crnoj Gori ima taj organizovan screening gde žene budu pozivane. One moraju, nažalost, same da se pozivaju, to je takozvani oportuni screening, da same imaju svest o tome da trebaju da se pregledaju. I na taj način možemo da otkrijemo promenu na vreme. Znači, kad je promena svega nekoliko milimetara. Svim ovim faktorima rizika treba dodati i genetsku predispoziciju, tako da redovne kontrole i klinički pregledi trebaju biti obavljeni što ranije, a preporuka struke je da to bude urađeno magnetnom rezonancom. Vlada je usvojila revidiranu listu lijekova na koje je 6 novih, a proširene su indikacije za 2 lijeka, saopštavaju iz Ministarstva zdravlja, navodeći da je na listi i savremeni lijek za karcinom dojke. Kako je objašnjeno, revizijom je uključeno 11 generičkih lijekova za koje već postoji paralela na listi lijekova, 6 novih koji se do sada nisu nalazili na listi, a proširene su indikacije za 2 lijeka. Proširenjem indikacija omogućit će se liječenje pacijentkinja oboljelih od trostruko negativnog karcinoma dojke, koje do sada nisu imale odgovarajućih terapijskih opcija, kao i liječenje pacijenata koji su oboljeli od karcinoma pluća. Novi lijekovi koji se do sada nisu nalazili na listi lijekova koristit će se i u terapiji bolesti gastrointestinalnog trakta, sniženog rasta kod djece i redovnu imunizaciju stanovništva, saopštavaju iz Ministarstva zdravlja. Nova lista lijekova donijeta je, navode oni u saopštenju, u skladu sa novom odlukom Ministarstva zdravlja o češćim revizijama medikamenata, što doprinosi većoj inkluzivnosti i aktuelnosti terapije. Cilj donošenja liste lijekova je stvaranje uslova da se zdravstvena zaštita odvija na što efikasniji i racionalniji način, uz obezbjeđivanje savremenih, bezbjednih, kvalitetnih i efikasnih lijekova na teret sredstava Fonda za zdravstveno osiguranje, zaključuju iz Ministarstva zdravlja. Predstava Pluća u produkciji Nikšićkog pozorišta bit će odigrana u subotu 18. maja u Dvorani Park. Tekst potpisuje engleski dramski pisac Duncan Macmillan, koji se bavi najčešće modernim sociopolitičkim temama, a režiju Andrej Nosov. U predstavi igraju Maja Stojanović i Stevan Vuković, mladi par koji razmatra roditeljstvo. Oni su spremni da budu sljedeća generacija roditelja, boljih od naših, ali ih politička anksioznost, užasna vremenska prognoza i surovost današnjeg svijeta značajno plaše. Ulaznice po cijeni od 5 eura moguće je kupiti na blagajni Dvorane Park i na dan predstave od 9 do 20 sati i 30 minuta za kada je zakazan početak predstave. Najbolje crnogorske odbojkašice pobjedom su otvorile novu sezonu u CEF Srebrne ligi. U prvom meču, koji je odigran u Podgorici, Crna Gora je ubjedljivo savladala Farska Ostrva rezultatom 3:0. Saška Đurović bila je najefikasnija igračica meča sa 12 poena. Danila Đaković i Nevena Vukčević upisale su po 9. Na drugoj strani 9 poena osvojila je Hana Olsen. Uoči početka susreta, predsjednik Odbojkaškog saveza Crne Gore Cvetko Pajković uručuje Mini Dragović priznanje za najbolju odbojkašicu Crne Gore u inostranstvu za 2023. godinu. Čestitam mojim curama na pobjedi na otvaranju ovogodišnje Evropske lige. Iza nas je jedna dobra utakmica gdje smo samo u prvom setu odigrali u kontinuitetu set bez izmjena. U drugom i trećem setu smo napravili veliki broj izmjena i dali priliku nekim mladim igračicama koje su budućnost crnogorske ženske odbojke. Sasvim su dobro reagovale. Mislim da većina njih u nekom momentu prije mjesec dana nije ni sanjalo da će biti u sastavu, a ne da će ući u igru na jednoj seniorskoj utakmici.
dobile su priliku da osjete, da prebrode taj prvi strah koji se pojavi i nadamo se i sljedeće iz utakmice u utakmicu da će imati sve više samopouzdanja kako budu dobijali priliku. Ostatak ekipe, da kažemo, iskusni, seniorski igračica na visokom nivou i nadamo se da ćemo u nedjelju protiv Gruzije pružiti još bolju partiju nego danas. Naredni protivnik našim najboljim odbojkašicama je selekcija Gruzije. Utakmica se igra u nedjelju u dvorani Verde u Podgorici sa početkom u 19 časova. Osmo izdanje triatlon trke Ocean Lava Montenegro biće održano u nedjelju u Kotoru u organizaciji Multisport Akademije Majer. Organizatori očekuju oko 500 takmičara iz 45 zemalja koji će se takmičiti u dvije distance. Među učesnicima se očekuje 20 crnogorskih triatlonaca, a među njima i Jelena Tomašević, uzdanica novskih triatlonaca. Dvije trke se rade, jedna kraćeg tipa kao olimpijski triatlon, odnosno pliva se kilometar i po, vozi se biciklo 50 km, znači od starog grada do Veriga i nazad. Ta trka ima zatim 10 km trčanja, dok je ovaj duži format, to je half takozvani, on ima 1,900 plivanja, 90 km bicikla i 21 trčanja, onako. Pozamašna cifra za svakoga. Ja ću ove godine učestvovati u ovom kraćem formatu. Odluka je pala na to čisto zbog nekih drugih priprema. Imala sam u planu jednu trku u Švajcarskoj. Zbog privatnih obaveza ipak se to odložilo, pa onda nisam htjela baš da dvije velike trke u 20 dana stavljam. Jelena se osvrnula i na triatlonce iz Herceg Novog koji će na ovoj trci biti zastupljeni u organizaciji, ali i na samoj stazi. Mi smo uvijek tu nekako i podrška organizatorima, Igoru Majeru. Boga mi, više smo sad u dijelu organizacije i tog pokrivanja određenih tačaka trka nego što je takmičara. Najviše nas je na ovom olimpijskom kraćem. Imaćemo štafetu ove godine i nas troje učestvuje i u samoj trci. Jelena na trci u Kotoru očekuje dobar rezultat koji će ići oko 90 minuta i ne obazire se na konkurenciju. Konkurencija? Iskreno nisam gledala spisak. Neću uopšte s time da se opterećujem, evo vidjet ćemo koliko će dama biti na ovoj mojoj trci. Možda u kategoriji bude nešto, a možda i ukupno, eto, stvarno ne znam šta da očekujem, nisam nešto ispratila ko dolazi, niti u kakvoj su formi. Kogod da bude, ja ću svakako dati maksimum. Sve je spremno za početak ovogodišnje trke Ocean Lava Montenegro, koja je zakazana za nedjelju u 7 časova i 15 minuta.